Vlada će za prvi kvartal tekuće godine izdvojiti 163 miliona eura pomoći privredi i najugroženijim građanima. Na konferenciji na kojoj su učestvovali ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović, financija i socijalnog staranja Milojko Spajić kao i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović, predstavljene su najnovije vladine mjere kojima će biti obuhvaćeno više od 100.000 građana, dok će podrška privredi obuhvatiti 4.500 preduzeća i oko 19.500 zaposlenih. Ministar Spajić u uvodnom izlaganju kazao je da su naišli na kataklizmično stanje ekonomije sa 19% nezaposlenih i fiskalnim deficitom iznad 10%, što je zadalo ozbiljan zadatak onima koji je vode, kako ne bi prešla ivice bankrota u koje je za malo odvela prethodna vlast. Imali smo 2020. godinu koja je malo rečeno kataklizmična i sa nekim podacima koji su stvarno zastrašujući. Imali smo treći kvartal je pad GDP-a od nekih 27%. Imali smo nezaposlenost 19% koja je najveća u zadnjih 10 godina. Imaćemo fiskalni deficit iznad 10%. Rast na nivou čitave godine od 2020. godine bit će sigurno po projekcijama jako veliki pad, nekih 15%. Tako da imamo jednu sliku koja je jako teška slika. I uprkos toj slici mi smo uspjeli da izađemo na tržište u pravom trenutku i dobijemo jednu injekciju koju trenutno koristimo, kao što vidite. I ta injekcija je nam je dala nam je vremena da se konsolidujemo, dala nam je vremena da se strateški postavimo, dala nam je vremena da duboko razmislimo o šta nam je činjeti u sljedećim mjesecima i godinama. Paketom kriznog karaktera, kako ga je okarakterisao ministar Milatović, bit će obuhvaćeni i penzioneri sa najmanjim primanjima koji će dobiti po 50 eura, dok će nezaposleni sa evidencije zavoda dobiti po 100 eura. Na pomoć mogu računati i korisnici materijalnog obezbeđenja i lične invalidnine. Po prvi put smo proširili pomoć penzionerima koji primaju male penzije, tako što smo dali jednokratnu podršku svim penzionerima u zemlji koji primaju penziju manju od minimalne zarade, znači manju od 222 eura. U nekom prethodnom paketu, čini mi se u drugom, bila je pomoć penzionerima, međutim samo onima koji primaju minimalnu penziju. Razlika je velika, oni koji imaju samo minimalnu penziju je trenutno nekih 16.000, tako da smo mi ovim paketom obuhvatili dodatnih 34.000 penzionera. Mislili smo i na ljude koji zbog veličine ekonomske krize, dubine krize u kojoj se zemlja nalazi, koji su na Zavodu za zapošljavanje, kojima je na neki način smanjena mogućnost vraćanja na tržište rada, mislili smo i na njih i na taj način svim ljudima koji su na kraju prošle godine se našli na Zavodu za zapošljavanje, dali smo jednokratnu pomoć do 100 eura. Onima koji trenutno ne primaju nikakvu naknadu 100 eura, a svima onim drugima koji primaju naknadu manju od 100 eura, dopunu do 100 eura. Porodicama koje imaju najteži socijalni status u zemlji, onima koji primaju materijalno obezbeđenje, kojih ima skoro 8.000 u Crnoj Gori, opet smo izašli sa jednokratnom podrškom od 50 eura, to jest od 100 eura u porodicama koja imaju 3 i više članova, ljudima koji primaju lične invalidnine i tako dalje. Znači, u ovom smislu, ovom podrškom obuhvatili smo, kao što sam rekao, 100.000 građana u zemlji. Pružit će se podrška novom zapošljavanju, a poslodavci koji zaposle ljude sa biroa bit će oslobođeni plaćanja poreza i doprinosa u iznosu od 90% bruto prosječne zarade za tekuću godinu, 60% za 2022. i 30% u 2023. godini. Produžava se i mjera umanjenja naknade za morsko dobro za 50%, a uvode se i subvencije za turoperatere i uvođenje turističkih vaučera u iznosu od 200 eura za radnike u prosvjetnom i zdravstvenom sektoru za period do 30. juna. Kad je u pitanju lista ugroženih djelatnosti na preduzeće u okviru ove liste, odlučili smo da ih podržimo sa 100 eura u cilju podrške za uspostavljanje elektronske fiskalizacije. Vi znate da je nova vlada također omogućila jedan tranzicioni period za uspostavljanje elektronske fiskalizacije, čime smo prije svega htjeli da pokažemo senzibilitet da u jednom
vremenu teške ekonomske krize pružimo malim preduzećima prije svega jedan vremenski period njihovog prilagođavanja i na ovaj način smo sad, ajde da kažemo, tu našu odluku prethodnu i dopunili time što ćemo svim preduzećima iz ugrožene liste djelatnosti dati podršku za implementaciju te mjere od 100 eura. Naredna mjera na koju sam nekako ja i čini mi se cijeli tim jako ponosan je mjera koja se tiče podrške novom zapošljavanju. Ovim smo poslodavce koje zaposle ljude koji se trenutno nalaze na Zavodu za zapošljavanje, a kojih ima u zemlji skoro 50.000, a koji jedno povećanje od nekih 12-13.000 u odnosu na predkrizni period, da ćemo poslodavce osloboditi plaćanja poreza i doprinosa u iznosu od 90% bruto prosječne zarade u 2021. godini, u iznosu od 60% u 2022. i u iznosu od 30% u 2023. godini za sve one ljude koje zaposle do kraja ove godine. Dali smo, ajde tako da kažem, jedan beskamatni kredit preduzećima na način što smo im omogućili reprogram poreskog duga na poreze i doprinose na lični dohodak koji je nastao u trećem i četvrtom kvartalu prethodne godine na period od 24 mjeseca, čime smo olakšali likvidnost preduzeća i privrede. Takođe, čuli smo privrednike kada su nam govorili da i u smislu podrške dodatne likvidnosti treba da se smanji period povraćaja PDV-a sa trenutnih 60, to je 45 dana, i to smo i uradili i smanjili smo taj vremenski period na 30 dana za PDV u iznosu do 50.000 eura. Dodatne mjere koje se tiču sektora turizma su sledeće, to je nastavak umanjenja naknade za morsko dobro za 50% i u 2021. godini, subvencije za turoperatore i ova jedna nova mjera, a to je uvođenje turističkih vaučera koja prije svega ima za cilj podršku turističkog prometa u onom dijelu registrovanog privatnog smještaja za ljude koji rade u prosvetnom i u zdravstvenom sektoru, kojih čini mi se ima negde oko 27.000, je li tako, u iznosu od 200 eura za period do 30. juna 2021. godine, znači za prvi i za drugi kvartal ove godine. Uslijed poremećaja nastalog značajnim padom cijena na tržištu, a u cilju održanja stabilnosti cijena i dohotka, vlada će pružiti podršku u dohotku uslijed nemogućnosti plasmana proizvoda, ustupanje viška proizvoda javnim ustanovama. Tako da ovaj program sadrži mjere povlačenja i skladištenja viškova poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva i akvakulture i pomoć u distribuciji proizvoda od strane privrednih subjekata koji posjeduju adekvatne uslove za te namjene. Podršku poljoprivrednim proizvođačima, ribarima, uzgajivačima ribe i prerađivačima usled poremećaja na tržištu nastali značajnim padom cijena, a u cilju održavanja stabilnosti cijena i stabilnosti dohotka. Podršku dohotku poljoprivrednih proizvođača, ribara, uzgajivača ribe i prerađivača usled nemogućnosti plasmana proizvoda, stvaranja viškova gubitkom tržišta za proizvode koje nije moguće distributirati ili njihovog propadanja. Ustupanje viškova proizvoda javnim ustanovama, kao što su bolnice, centri socijalnog stanovanja, Crvenom krstu i drugima, uz naknadu proizvođačima od 100% proizvodne vrijednosti od tih proizvoda. Ovo su neke promjene koje su urađene. Ranije je vlada u prethodnim mjerama plaćala tržišnu vrijednost proizvoda i primijetili smo da se na tržištu to zloupotrebljava od strane proizvođača jer im je vlada postala kupac. Da svi javni naručioci, znači svi javni naručioci, da će za vrijeme trajanja epidemije i tokom saniranja posljedica u cilju bezbednije nabavke poljoprivrednih prehrambenih proizvoda, naročito voditi računa o svježini, sezonskom karakteru proizvoda i održini prevoza tih proizvoda kako bi se obezbijedio kraći lanac snabdijevanja. Ali suština ovoga je da pokušamo da sve javne naručioce usmjerimo da nabavku poljoprivrednih prehrambenih proizvoda da odvoje partije u svojim javnim nabavkama kako bi omogućili ravnopravnu tržišnu utakmicu za naše proizvođače. Stijović je poručio i građanima da kupuju domaće proizvode jer se ujedno time pokazuje patriotizam i pomaže domaća proizvodnja koja je veoma ugrožena. Želim da se obratim građanima sa molbom da obrate pažnju na kupovinu, da kupuju domaće,
da kupuju domaće da bi pomogli svojim komšijama, svojim prijateljima i domaću privredu. Tu se pokažete da ste patriote. Tu ste pokažete da vas interesuje privreda Crne Gore. Jer svaki vaš euro, jedan euro koji bilo ko od vas uloži danas i kupi domaći proizvod, ulazi u naš budžet, ulazi u protok, omogućava tim firmama da opstanu, omogućava vašim komšijama, vašim prijateljima, našim građanima da nastave da funkcionišu, da rade svoj posao koji rade. Ministri su naglasili nastojanje vlade da snažnije podrži targetirane grupe i sektore kako bi se privredni potencijal sačuvao u što većoj mjeri i obezbijedio okvir za uspješne mjere oporavka u narednom periodu.